S obzirom na zahtjeve građana sa terena, predlaže se da se razmotri mogućnost angažovanja teritorijalne vatrogasne jedinice Prijedor na ispumpavanju vode iz bunara u naseljima koja su zahvaćena bujičnim i podzemnim plavnim vodama koje se snabdijevaju vodom iz bunara, stoji u saopštenju. U Domu zdravlja Prijedor izvršene su pripreme za početak dezinfekcije prostora koje su bile poplavljene, a koje su nakon poplava očišćene. Odsek civilne zaštite grada Prijedora predložio je štabu za vanredne situacije da se nastavi ispumpavanje vode iz podrumskih prostorija i površina koje onemogućavaju pristup stambenim i poslovnim objektima i da higijensko-epidemiološka služba Doma zdravlja započne dezinfekciju svih stambenih i poslovnih objekata koji su bili poplavljeni.